Po mom subjektivnom mišljenju, heroji srpske poljoprivrede i prehrambene industrije su svi oni koji su u otežanim ekonomskim uslovima, koji su nas pratili dugi niz godina svojim permanentnim obrazovanjem, posvećenošću, praćenju i usvajanju novih tehnologija, uspeli da podignu nivo svog poslovanja i da povećaju kapacitete u svim segmentima stvaranja nove ili dodate vrednosti svojih proizvoda. Uz podršku USAID-ovog projekta za konkurentnu privredu osmišljen je projekat pod nazivom Kreiranje profesionalnih sertifikacionih kurseva za potrebe industrije u sektoru voća i povrća pre nekoliko godina. I ono što bih mogla da kažem jeste da su ti kursevi zapravo i osmišljeni i kreirani u skladu sa upravo potrebama industrije i realnim stvarnim potrebama individualnih proizvođača. Za postizanje uspeha u kreiranju i plasiranju nekog prehrambenog proizvoda na domaćem, regionalnom i inostranom tržištu, važno je da privredni subjekat bude sposoban da isporuči inovativan ili kvalitetniji proizvod, efikasniji od svoje konkurencije. Sa tim ciljem je formiran Agronet, Centar za obrazovanje i istraživanje Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji okuplja eksperte različitih struka i profila.